Tokom prvih 100 dana mandata vlade Republike Srpske provođene su aktivnosti na ispunjavanju 54 od ukupno 113 datih predizbornih obećanja partija koje su formirale ovaj nivo izvršne vlasti, dok je jedno obećanje ocijenjeno kao prekršeno. Vladu Republike Srpske formiralo je krajem decembra 2022. godine 6 političkih partija, od kojih je jedino Ujedinjena Srpska imala predizborni program, dok su ostala obećanja prikupljena sa internet stranica i društvenih mreža političkih partija kao i sa snimaka predizbornih skupova. Najviše obećanja imao je SNSD, Ujedinjena Srpska dala je 22 obećanja, dok su ostale partije dale tek po nekoliko obećanja. Najveći broj datih obećanja, 84, odnosi se na oblast ekonomije, 22 obećanja data su iz domena socijalne politike, 6 obećanja odnosilo se na obrazovanje, te samo jedno na zdravstvo. U oblasti ekonomije provođene su aktivnosti na realizaciji 35 datih obećanja, među kojima su se našla i ona o izgradnji autoputa do Beograda, opremanju bolnice u Doboju i druga. Prekršeno je obećanje Milorada Dodika i Željke Cvijanović da neće doći do povećanja cijena električne energije u Republici Srpskoj. Od 1. januara 2023. godine došlo je do izmjene načina obračuna cijena struje uz primjenu novog tarifnog modela. Time je došlo do povećanja cijena struje za pojedine kategorije domaćinstava. Od 22 obećanja koja su data u oblasti socijalne politike, njih 14 je nakon prvih 100 dana mandata vlade Republike Srpske dobilo ocjenu započeto, dok je jedno obećanje dobilo ocjenu u progresu. Od 6 obećanja koja su se odnosila na obrazovanje, provođene su aktivnosti na realizaciji 3, od kojih je jedno SNSD-a o podršci univerzitetu, rektoratu i muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu, jedno Demosa o provjeri diploma u javnim institucijama, te obećanje Ujedinjene Srpske o obrazovanju mladih u oblasti informacionih tehnologija. Jedino obećanje u oblasti zdravstva u ovom mandatu dao je SNSD, a ticalo se podrške Domu zdravlja Banja Luka i ono je nakon prvih 100 dana rada vlade Republike Srpske dobilo ocjenu započeto. U oblastima državnog uređenja i pravne države Istinomjer nije zabilježio obećanja partija koje su formirale vladu Republike Srpske.